Ćao, drugari. Danas ćemo se baviti upoređivanjem višecifrenih brojeva. U tome će nam pomoći naše drugarice Maja i Mila. Majo, hajde da pomognemo drugarima da uporede ova dva višecifrena broja. Sa jedne strane imamo broj 99.999, a sa druge imamo broj 10.002.000. Važi, Mila. Drugari, ako pogledamo ova dva broja, vidjet ćemo da oni imaju različit broj cifara. Broj 999.999 ima 6 cifara, a broj 10.002.000 ima 8 cifara. Veći je onaj broj koji ima više cifara. Znači, čitamo. Broj 999.999 je manji od broja 10.002.000. Ili broj 10.002.000 je veći od broja 999.999. Pa prvo pravilo glasi, od dva broja sa različitim brojem cifara, veći je onaj koji ima više cifara. Hajmo sada da uporedimo broj 62.571 sa brojem 58.749. Maju, šta ćemo sad? Ovi brojevi imaju jednak broj cifara. Kako ćemo odrediti koji je broj veći? Lako. Od dva broja s jednakim brojem cifara, veći je onaj kojem je veća prva cifra. Broju 62.571 je prva cifra 6, a broju 58.749 je prva cifra 5. Cifra 6 je veća od cifre 5, zato je i broj 62.571 veći od broja 58.749. Znači, čitamo. Broj 62.571 je veći od broja 58.749. Ili broj 58.749 je manji od broja 62.571. Drugo pravilo glasi, kada brojevi imaju jednak broj cifara, veći je onaj kojem je veća prva cifra. Hajmo sada da uporedimo brojeve 8.345 sa brojem 8.911. Ohoho, šta ćemo sada? Ovi brojevi imaju jednak broj cifara i počinju istom cifrom. Pomozi nam, Majo, da odredimo koji je broj veći. Prosto je, Mila, slušaj. Kod ovakih brojeva veći je broj koji iza jednakih cifara ima veću cifru. Broj 8.345 i broj 8.019. Imaju istu prvu cifru 8, ali je broj 8.911 druga cifra 9, a broj 8.345 je druga cifra 3. Cifra 9 je veća od cifre 3, pa je zato i broj 8.911 veći od broja 8.345. Znači, čitamo. Broj 8.345 je manji od broja 8.911 ili broj 8.911 je veći od broja 8.345. Treće pravilo glasi. Kada brojevi imaju jednak broj cifara i prve cifre su im jednake, veći je onda onaj broj koji iza jednakih cifara ima veću cifru. Majo, hvala ti. Meni je sve jasno. Nadam se, drugari, da ste i vi shvatili. Sada samo treba da vežbate. Ćao, drugari, do skorog viđenja!